I ako ćemo razmotriti čovjeka na platnu, vidjet ćemo na zapešću veliku ravnu s krvavim tragovima koji idu u dva smjera. Zanimljivo je kada se razmišlja, pretpostavljam, o normalnim slikama i prikazama raspeća, na njima su prikazane slike čavla koji prolazi kroz sam dlan. I tu vidimo kontradikciju između torinskog platna i narodne predaje koju je preuzeo rimokatolicizam.